Rusija-Srbija, izvoz bez granica, nazivi radionice koje su organizovale Privredna komora Srbije i Agencija za promociju izvoza i privlačenje stranih investicija. Radionica je organizovana s ciljem da se domaći privrednici upoznaju sa zakonskom i finansijskom regulativom radi nesmetanog plasmana srpskih proizvoda na tržište Ruske federacije. Mi sarađujemo sa svim kompanijama koje ovde funkcionišu na teritoriji Republike Srbije, a koje su potekle iz Ruske federacije. Imamo saradnju i obrnutu, veliki broj naših kompanija, imamo pogotovo podatak u 2013. godini da je značajno povećan broj kompanija koje rade na tržištu Ruske federacije. Mislim da je to jako dobro i strateški važno da dobijete iz prve ruke informacije od naših saradnika iz Ruske federacije o načinima, o putanjama, kako najkvalitetnije i najbolje izvoziti robu. Na vama ostaje da učinite sve što vi možete na tom putu da budete dobro organizovani, da budete konkurentni, da što više učite. Rusko tržište nije kao što je nekada bilo i ono je postalo veoma zahtevno i probirljivo i cela svetska utakmica se danas igra na jednom velikom terenu i mi moramo da postanemo deo toga. Potrebe ruskih potrošača su dosta velike, jer i brojnost trgovačkih lanaca gde su trostruko veća od prisutstva na Balkanu. Takođe, naši proizvodi Srbije uopšte gledano su veoma konkurentni, kvalitetni za ruske kupce i distributere. Treba imati na umu da su svi proizvodi uvezeni iz Evropske unije i zemalja kandidata za Evropsku uniju carinjeni od 20 do 30% pri uvozu u Rusiju i da su sami uvoznici i distributeri iz Rusije veoma zainteresovani za naše dobavljači i proizvode nižih cena iz Srbije. Prisutnima se obratio i Nemanja Stevanović, specijalni savjetnik prvog potpredsednika vlade Aleksandra Vučića. Duboko smo zahvalni Ruskoj federaciji, prvo što imamo nešto što zaista osjećamo kao privilegiju da budemo jedna evropska zemlja koja ima od 2000. ovaj sporazum o bescarinskom izvozu praktično svih proizvoda na rusko tržište. Ruske investicije, naročito one velike koje su u poslednjih 15 godina ušle u ovoj zemlji, su bile vrlo korisne kako za nas, tako mislim i za ruske partnere. Iskoristio bih ovu priliku da istaknem našim ruskim prijateljima da najbolje vreme za investiciju u Srbiji ikada i mislim da se to egzaktno može potkrepiti. Ovo što tvrdim će biti period između maja 2014. i maja 2016. godine. Da će najveći posticaj za strane investitore, a voli bi da ih bude što je moguće više iz Ruske federacije, biti predviđeni tad i siguran sam da najbolji dani i ekonomske i svake druge saradnje između ove dve slovenske republike tek predstoje. Na osnovu predloga i sugestija privrednika razgovaralo se o putevima i specifičnostima isporuke robe u Rusiju iz Evrope i balkanskih zemalja, o propisima i procedurama carinjenja robe prilikom izvoza u tu zemlju, kao i o finansijama, logistici, zakonskoj regulativi, sanitarnoj kontroli, marketingu, maloprodaji i sertifikaciji. Pored domaćih eksperata na skupu su učestvovali i ruski stručnjaci iz radne grupe koja je zadužena za rešavanje svih tehničkih i proceduralnih problema na koje naši privrednici nailaze prilikom izvoza u Rusiju.